Selo Hercegovina u Turskoj od Istanbula je udaljeno oko sat vremena. Ime je dobilo po Ahmed Paši Hercegoviću, jednom od posljednjih potomaka bosanskih plemića. Stjepan Kosača bio je sin hercega Stjepana Vukčića Kosače. Na Osmanskom dvoru prihvata islam i uzima ime Ahmed. Gradio je zadužbine po cijelom carstvu, među njima i ovu džamiju. Bio je vrlo obrazovan i uspješan. Njegova karijera smatra se jedinstvenom. Nevjerovatno zvuči da je čak u 5 mandata služio kao veliki vezir. Ahmed Paša Hercegović bio je brat pretposljednje bosanske kraljice Katarine. Oženio je sultanovu kćerku s kojom je imao 5 djece, a jedinoj kćerki dao je ime Huma po zemlji iz koje je došao. Preminuo je 1518. godine, a ukopan je pored svoje džamije.